Pribavljanjem u javnu svojinu nepokretne imovine preduzeća Danica DOO u stečaju, za opštinu Čajetina znači rastrećenje službi pojedinih opštinskih javnih preduzeća koje će biti smeštene na novoj lokaciji. Iako je lokalna samuprava ovom kupovinom za 16 miliona dinara, što je manje od polovine procenjene vrednosti, napravila, kako kažu, dobar poslovni potez, kritike stižu iz redova opozicije. Možete vi da kaže dobar posao, 398 kvadrata za 16 miliona, pa iskreno možda bi bilo bolje da se javi ovdje neko iz građevinske struke struke koji zna da eventualno kada bi opština ušla u taj, taj postupak ogradnje bi to iste kako moglo jeftinije da dođe da dobijete nov objekat, a ne da kupujete objekat star 20 godina i da nam pričate kako je to mnogo dobar posao. Njihove te dezinformacije nas nešto mnogo i ne brinu, oni izađu, kaže, evo predsjednik, pola miliona evra, kupio o, prostor i onda kažu nema tog prostora, ne postoji. A svi o, građani ovde i zaposleni u javnom komunalnom preduzeću znaju da postoji ta zgrada i da a smo mi dobili nešto za taj novac koji smo uložili ni ispod tržišnih cena, tako da smo a, napravili tu dobar po, poslovni prostor i sada ovde smo ovo kupili iz tečaja. Opština Čajetina je a, opština koja racionalno domaćinski gazduje sa svojim i narodnim sredstvima, tako da nas njihova tamo kritika i neistine ne brinu. Osnivanje privrednog društva Zlatiborski Eko Agrar pre nekoliko godina preteča je budućeg agroindustrijskog centra, kaže Stamatović. Ovo je ozbiljan posao gde će agroindustrijski centar da okupi male proizvođače gde će opština Čajetina praktično imati ulogu monitoringa, da ona to sve organizuje, da se sutra ne bi mogao napraviti monopol i da pomogne proizvođačima da zaštitimo geografsko područje, da brendiramo svoj proizvod, da im garantujemo cenu otkupa i da im nađemo tržište. Prema njegovim rečima namjera je da agroindustrijski centar kasnije preraste u regionalni, što bi doprinjelo stvaranju dobrog privrednog ambijenta baziranog na organskoj proizvodnje. Skupština je na današnjoj sednici za direktora biblioteke Ljubiša Rođenić imenovala dosadašnju direktorku Snežanu Đenić, usvojila izveštaj o radu i plan rada preškolske ustanove Radost i dala saglasnost na raspodelu dobiti komunalnog javnog preduzeća Zlatibor. Dobitu iznos od 5,5 miliona dinara upotrebiće se za pokrivanje gubitaka iz prethodnih godina.